Narodni muzej organizovao je promociju knjiga Senatori Kraljevine Jugoslavije između ambicija i iluzija, nuklearna politika Jugoslavije i jugoslovensko-poljski odnosi u 20. veku i ugostio ugledne naučnike iz Srbije i Poljske koji su govorili o ovim naslovima. Direktor Narodnog muzeja Darko Pavlović istakao je značaj ovog događaja i potpisivanja sporazuma o saradnji sa Institutom za savremenu istoriju. Nama je veliko zadovoljstvo da smo imali priliku da organizujemo tribinu zajedno sa Institutom za savremenu istoriju i ono što je možda još važnije, pored promocije ti zaista najnovija izdanja kada je u pitanju Institut za savremenu istoriju, jeste da smo potpisali ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji između jedne zaista značajne naše institucije i Narodnog muzeja u Aranđelovcu i ta saradnja će nam otvarati neka nova vrata u našem radu i iskreno se nadam da podršku koju je naučni institut pružio Narodnom muzeju u Aranđelovcu predstavlja zaista značajan iskorak u našem radu. Imaćemo priliku da pogledamo najnovije izdanja kada je u pitanju Institut za savremenu istoriju i ono što je najbitnije jeste da imamo priliku da institut je priredio prvu promociju njihovog izdanja kada je u pitanju Senatori Kraljevine Jugoslavije, koja će upravo biti održana u Narodnom muzeju u Aranđelovcu. Nešto više o samim izdanjima i zašto je Aranđelovac baš izabran da bude promovisana ta knjiga kod nas premijerno, reći će vam autori knjige i sam direktor Naučnog instituta, a što se tiče nas, mi smo danas dobili i vrednu donaciju kada je u pitanju Institut za savremenu istoriju, a to su izdanja Naučnog instituta u prethodnih nekoliko godina, čija je vrednost preko 250.000 dinara. Ovo je početak jedne zaista plodonosne saradnje između instituta i Narodnog muzeja u Aranđelovcu, koja se nadam da će u godinama koje dolaze biti još bolja. Ono što je sigurno jeste da mi zajedno sa zaposlenima i direktorom instituta radimo na jednim značajnim projektima ne samo za Narodni muzej, već i za naš grad. Nakon potpisivanja ugovora o naučno-kulturnoj saradnji, direktor Instituta za savremenu istoriju, profesor dr. Momčilo Pavlović, rekao je da je skup kome prisustvuje jedan od tri istorijska, pored skupa u Marićevića jaruzi i u Takovu. Institut za savremenu istoriju, pored ovog protokola o naučnoj i kulturnoj saradnji, poklanja, donira, to je moderni termin, oko 150 naslova naših u knjigovodstvenoj vrednosti oko 200.000 dinara, možda i više. To je poklon instituta jednoj lokalnoj muzejskoj instituciji i mi pokušavamo da preko tog našeg projekta promocija i popularizacija nauke u lokalnim sredinama pomognemo te institucije, kreiramo određene mini projekte, čujemo od vas šta ko radi, smatrajući da samo skup dobrih lokalnih istorija po metodologiji koja je usvojena po naučnoj metodologiji, može rezultirati jednom velikom istorijom Srbije koju, nažalost, do danas mi nemamo. Kada dođe stranac i kad vam zatraži kratku ili ilustrovanu ili onako ovakvu istoriju Srbije, vi jednostavno nemate šta da mu ponudite. Naravno da ima puno knjiga, ali ili nisu naučne, ili su komercijalne, ili su neproverene, ili su sa istorijskim konstrukcijama, sa vrednostnim sudovima i tako redom. Retko će se jedan autor u Srbiji nakon svega usuditi da napiše istoriju Srbije, rizikujući pritom da otvori bok da ga kritikuju.